pozdravljam vas u ime predstavništva Republike Srpske i organa institucija Republike Srpske. Ovaj dan kao dan sjećanja na bestijalno bombardovanje Srbije bombama sa osiromašenim uranijumom od strane Amerike i njenih satelita iz Evropske unije sabranih u NATO, istovremeno je i dan koji Srbe iz Republike Srpske podsjeća na iste takve bombe pod kojim su branili i odbranili svoju Republiku Srpsku. Uvjeren sam da u ovakvim prilikama ne samo sjećanja na žrtve bestijalnog bombardovanja Srba, Republike Srpske i Srbije, nego i analitičkog promišljanja razloga, trajanja i užasnih posljedica tog bombardovanja, valja naglasiti da je to bombardovanje kao izraz najvulgarnije mržnje prema srpskom narodu u trećoj Jugoslaviji imalo svoje duboke korijene u prošlosti. Razbijanje Jugoslavije za kojom kao tuđim projektom i ne treba žaliti, iako su svi Srbi na svojim vjekovnim istorijskim staništima tek u njoj bili u istoj državi, što bi se u sve drugo moglo shvatiti kao bitan razlog tog razvijačkog čina. Bilo je prelomni trenutak od kojeg su sve zapadne oštrice otvoreno okrenute samo u Srbe. Srbi su postali ratni cilji u Sloveniji, istoričari su ga zabilježili kao mali prljavi rat i u Hrvatskoj protjerano više od 200.000 Srba sa vjekovnih ognjišta i tamo smo sada od konstitutivnog naroda postali nacionalna manjina. I u Bosni i Hercegovini, gdje su muslimansko-hrvatskoj ratnoj koaliciji obilato pomagali sa istoka mudžahedini, a sa zapada NATO. Kada su i kako su tada maske pale, tako se i sad rat ovdje vodi otvoreno i samo protiv Srba. Doduše, uglavnom političkim i ekonomskim pritiscima i ucjenama, uz otvorene prijetnje ratom. Ako ne ispunim ono što traže, a traže svaki put sve više. U Bosni i Hercegovini ugrožavaju ustavnu poziciju Republike Srpske nepoštujući Dejtonski sporazum, a u Srbiji otmaju Južnu Srpsku pokrajinu nepoštujući rezoluciju 1244. Strašna razaranja Srbije, civilne i vojne žrtve, pa neizlečive bolesti kod onih koje su bombe promašile, ali ih je i u Srbiji i Srpskoj pogodio siromašeni uranijum, pa umiru polako i bolno, jedna su strana mržnje i monstruoznog rata kolektivnog zapada protiv Srba, što se nikad i nikako ne može oprostiti. A druga strana je pečat srama na svim zemljama Evropske unije, čiji su vojnici učestvovali u ratu protiv starog evropskog naroda, a to znači protiv svog kontinenta, protiv Evrope. Ova druga činjenica nas skoro svakodnevno posjeća, pa i danas, da Evropska unija i Evropa nisu isto. Ta ekonomsko-politička družina samo stanuje u Evropi i nikako se ne može reći da dijeli njene istorijske, kulturne i moralne vrijednosti. Veliki, rekao bih, presudan značaj istorijskih, kulturnih i moralnih vrijednosti jednog naroda jeste prije i iznad svega ono što ga čini takvim u svakom opredelenju, i u narodnom i u državnom poslu, a koliko su oni kod slovenskih naroda bili i jesu izraženi, govori, pored ostalog, i čuvena doktrina američke borbe protiv istoka, američke, a to istovremeno znači i sve zapadne doktrine protiv slovenskih naroda. U toj doktrini, baziranoj na sve slovenskoj mržnji i na sve, u toj doktrini, malo samo, baziranoj na sve slovenskoj mržnji, nepojnijih razmjera, prvi na udaru su historijsko pamćenje, pa kultura i kulturan način vrednovanja onoga što se pruža narodu kao istinsko stvaralaštvo, te moralni kodeksi ponašanja od kućnih poslova do državnih odluka i stremljenja u kojima je pravoslavna vjera i uzor i opomena.
Imajući sve to u vidu, uvijek posebno naglašavam pa i sada značaj srpskog jedinstva, jedinstva svih Srba u njegovanju kulture sjećanja, očuvanja naše vjere pravoslavne, našeg jezika i pisma, kao i jedinstvenosti kulturnog i informativnog prostora sa dvije strane Drine i posebno brižnog njegovanja historijskih vrijednosti iz kojih je izrasla vertikala svesrpskog postojanja i trajanja. Ovo govorim i ponavljam u najdubljem uvjerenju da samo čovjek koji u svom biću ima i čvrsto brani ove svoje narodne vrijednosti može biti odlučan branilac i naših granica i naših prava na svoju imovinu i našeg prava na savezništvo sa sebi sličnima. Republika Srpska je ove godine zakoračila u četvrtu deceniju i sigurno je da nikad neće odustati od želje za svesrpskim ujedinjenjem, za jednu odbranu svih srpskih, istorijskih, teritorijalnih, kulturnih i moralnih vrijednosti. Neka je vječna slava i hvala svim našim stradalnicima koji su svoje živote ugradili u temelje naše Republike Srpske i naše Srbije. Živjela Republika Srpska, živjela Srbija.